Gledaj tamo. Ajde, tamo. Haj, izmakni se, prikaži cijel kadar. I njega i to. Pazi, 2 ruke. Malo i njega. Pesbica. Jeba se sada gleda. Ajde, brate. Ne znam kako si ga snimao. Stani. Uskadaš. I mene pa ga snimaj pesmicu. Aj. Ajde. Ti si nosiva, brate. Ti snimati ovo. Aha. Da ti snimao. Nemoj. Njemu ne spasi. Pazi, lijepo, brate. Meni pa sam pesmicu. Imaš policiju. E pa bežim sad. Moraš da im pobegneš. Ti ne umiješ da vaziš.